Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite InfoPlus, ja sam Pavle Vlahović i danas vam donosimo najvažnije vesti i aktualne teme, a gost InfoPlusa bit će Aleksandar Damjanović, predsjednik Crnogorske kulturne mreže. Ovo su vesti dana za 21. novembar. Ustavni odbor podržao predlog da se pokrene postupak za utvrđivanje da li je predsjednik države povrijedio Ustav. Viši sud ponovo odbacio zahtjev specijalnog državnog tužilaštva. Od ponoći pojeftinjenje svih vrsta naftnih derivata. Sjutra povremeno kiša i vjetrovito. Ustavni odbor podržao je predlog da se pokrene postupak za utvrđivanje da li je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović povrijedio Ustav. Za takav predlog glasalo je 7 poslanika vlasti, a sjednici nisu prisustvovali poslanici opozicije. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević, kazao je da je DF spreman na razgovor sa Đukanovićem o izglasavanju zakona o predsjedniku ukoliko predsjednik države da mandat Miodragu Lekiću. Sastavni dio neustavnog postupanja je činjenica da se predsjednik pozvao na potrebu da poslanici podnesu 41 potpis, a Ustav Crne Gore ne poznaje takvu kategoriju, kaže predsjednica odbora Simonida Kordić. Prilikom davanja mandata gospodinu Abazoviću, u tom trenutku gospodin Abazović nije imao podršku 41 poslanika, već je svoju odluku da mandat poveri gospodinu Abazoviću predsjednik obrazložio sopstvenim uverenjem, zasnovanim na konsultacijama sa političkim partijama, da gospodin Abazović ima najviše potencijala da takvu podršku obezbedi. Ovoga puta drugačiji scenariju u kojem Đukanoviću nije dovoljan ni 41 potpis poslanika parlamentarne većine. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević, kazao je da Đukanović ne samo da je prekršio, već je Ustav bacio pod noge i tek tako odlučio da je 40 veće od 41. Ne da nije povrijedio Ustav, nego ga je bacio pod noge kao onu praznu flašu ili prazne flaše Dom Perignona, kad padne u sevdah slušajući jami u zelenom salonu hotela Crna Gora. I to treba svi da znaju u Crnoj Gori, da Ustav nije povrijeđen, nego je bačen pod Đukanovićeve noge. Parlamentarna većina ima 41 poslanika potrebnih za izglasavanje zakona o predsjedniku, kao i za mandatara, ali i izbor sudija Ustavnog suda, kaže Knežević, dodajući da su ipak i pored toga spremni za razgovor sa Đukanovićem. Kao odgovorni ljudi, treba da pošaljemo i poruku. Ja želim da je pošaljem danas, da smo spremni da razgovaramo o zakonu o predsjedniku, na način da prvo Đukanović iskaže spremnost da da mandat Miodragu Lekiću. I ukoliko Miodrag Lekić nema podršku 41 poslanika, mi znamo šta nam je činiti. Predlog da se pokrene postupak za utvrđivanje da li je predsjednik Crne Gore prekršio Ustav sada će se naći na plenumu, a ukoliko ga i on podrži, bit će upućen Ustavnom sudu na konačno odlučivanje, ali taj sud trenutno nije funkcionalan. Vesna Medenica, bivša predsjednica Vrhovnog suda Crne Gore, ostaje na slobodi, odlučio je tako Viši sud u Podgorici. Postupujući po odluci apelacionog suda, Viši sud u Podgorici je donio novo rješenje o odbijanju predloga specijalnog državnog tužilaštva za produženje pritvora Vesni Medenici, navodi se u saopštenju Višeg suda. Podsjećamo, tužilaštvo tereti Medenicu da je počinila krivična djela, stvaranje kriminalne organizacije i protivzakonit uticaj. A lider Pokreta za promjene Nebojša Medojević smatra da Crna Gora iz aktualne političke krize može izaći samo na dva načina, ili dogovorom političkih subjekata ili uvođenjem vanrednog stanja u zemlji. To sam javno tražio i u septembru 2020. godine i na sjednici kada se birala vlada pozivao Zdravka Krivokapića za to. Iskustvo drugih zemalja je da se protiv mafije ne može boriti zakonima iste te mafije. Institucije su kreirane na način da se štite interesi Đukanovića i njegove kriminalne organizacije, kazao je Medojević. Međutim, nedostajalo je političke volje, tvrdi Medojević i dodaje da se Krivokapić zamalo tada nije onesvijestio. Nažalost, pod uticajima nekih tajkunskih lobija, švercera cigareta, dijelova crkve, tajkuna iz okruženja medijsko-političkog koncerna Vijesti, mi smo dobili vladu
po prvi put, dakle, u višestranačju vladu koja nije u skladu sa izbornom voljom građana, u vladu u kojoj je praktično zastupljeno bilo samo 5,5% građana koji su glasali URU na tim izborima, a ostatak te vlade činili su interesi van institucionalnih centara moći. Naravno, ja sam tada ostao u manjini, nisam imao podršku za tu ideju i ušli smo u jedan, da kažem, proces devijacija političkog sistema, deformacija političkog sistema koji se završio ovih dana, to sad vide svi, blokadom institucija sistema i paralizom političkog sistema. Zemlja je u blokadi i ništa ne funkcioniše, ističe Medojević i dodaje da je jedan izlaz u političkoj i državnoj odgovornosti, a drugo je ono što bi bilo posljedica situacije u kojoj se nalazimo. I ovo što sad želim da kažem, drugi ustavni mehanizam jeste uvođenje vanrednog stanja. Dakle, ako kao što vidite, apsolutno postoji more argumenata koji utvrđuju da je, koji pokazuju da je ugrožen ustavni poredak u Crnoj Gori i to je ono gdje većina u parlamentu, 41 poslanik, potpuno ustavno može da donese odluku o formiranju, o uvođenju vanrednog stanja do stvaranja uslova da se to vanredno stanje riješi kroz organizaciju nekih novih izbora. Ovo što danas imamo u teoriji i praksi zove se anarhija i bezvlašće. Institucije ne funkcionišu, niko nema odgovornost za urađeno, a vlada koja je izgubila povjerenje i dalje vlada, zaključio je Medojević. A gost Infoplus je Aleksandar Damjanović, predsjednik Crnogorske kulturne mreže. Gospodine Damjanoviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao i iskoristit ću ovu priliku da svim građanima koji danas slave Svetog Aranđela čestitam krsnu slavu i naravno da našim lavicama čestitam osvajanje medalje. Gospodine Damjanoviću, politička kriza se svaki danom sve više produbljuje. Da li smo bliži nekoj novoj vladi ili vanrednim parlamentarnim izborima, te kako vi gledate na proteste ispred zgrade parlamenta u Podgorici? Pa ajde da prvo krenemo od protesta. Ovo su prvi protesti koji se organizuju na lokaciji ispred skupštine, koji ne štite interese neke druge države. Ovo su protesti u kojim građani izražavaju bunt nezadovoljstva zbog sveukupne političke situacije. Ovi protesti nisu organizovani da bi se branila nečija fotelja, već da bi se branio ustavni poredak Crne Gore, da bi se branio ustav koji je kičma Crne Gore. Što se tiče političke situacije u Crnoj Gori, velika je šteta što Živko Nikolić nije živ, jer bi on sigurno mogao režirati jednu novu Đeknu. Politička situacija u Crnoj Gori je dostigla usijanje ili, da kažemo, vrhunac, sve zahvaljujući doktoru Abazoviću koji i njegovim mentorima, suvlasnicima Vijesti, koji, nažalost, evo, ne može nikako, iako mu izglasano nepovjerenje, ne može nikako da se odvoji od fotelje i mislim da Demokratski front i demokrate prvenstveno krivca treba da traže u njemu, ne u predsjedniku Đukanoviću, jer predsjednik Đukanović nakon isteka roka nije imao mogućnost da da mandat gospodinu Lekiću, jedino je mogao da ide da pita, da se konsultuje sa Baba Vangom, da mu ona kaže da li imaju većinu ili nema Lekić većinu, jer je očigledno je da predsjednik ne može da da nekome mandata, da prethodno se ne dođe neko iz te političke većine, da ne dođe neko do njega i da mu kaže da ima uvjerenje da imaju većinu, ali pored zbog ove političke situacije veliku štetu trpi crnogorska ekonomija, znamo da je Statis napuštio Crnu Goru, znamo da je vlasnik vaše televizije doživio jednu veliku neprijatnost, on je čovjek koji plaća porez Crnoj Gori, koji otvara nova radna mjesta, koji plaća porez državi, kada dođe na granicu, postavimo neko pitanje, izvini, ti ne možeš da uđeš zato jer si bezbjedonosna prijetnja prema Crnoj Gori. Nijesu njih dvojica jedini, ima ih još, ali ide sad da ne nabrajam. Gospodine Damjanoviću, da li će 28. novembra doći do deblokade Ustavnog suda i šta će se desiti ako do toga ne dođe? Ko po vama snosi odgovornost za VD stanje u pravosuđu? Pa ja da vam kažem, nije realno, prateći ova sva dešavanja iz medija, nije realno da će DPS kao najozbiljniji opozicioni subjekat podržati ova četiri kandidata. Po mene šta je pošteno i šta je realno da se desi jeste da i opozicija predloži dva kandidata, četiri kandidata recimo, i da aktuelna većina skupštinska predloži četiri kandidata i da se od tih osam predloga izaberu po dva i da u svakom slučaju Ustavni sud dobije četiri nove sudije. Mene lično je interesantno kako se uopšte mogao gospodin Vukčević, poštujući naravno njegovu nevinost, ali kako se može on naći uopšte
na listi kandidata za sudiju, znajući da je on zajedno sa bivšim ministrom tada financija Raškom Konjevićem učestvovao u dodjeli koncesija za igre na sreću, organizaciju igara na sreću u ugostiteljskim objektima. Tu je država dosta oštećena, ali evo, još uvijek nismo dobili epilog i mislim da to što je član građanskog pokreta URE ne znači da može da bude sudija Ustavnog suda, i znajući da je Đukanović ima veliko političko iskustvo, da neće nasjesti na pritiske koje dolaze iz Evrope ili na marketinške trikove koje plasira aktuelna skupštinska većina, tako da sam siguran da neće biti sada kada bude glasanje, neće biti izabrana u sudiji Ustavnog suda. Pitao bih vas, da li narasla politička kriza u Crnoj Gori ima veze sa borbom protiv kriminala i korupcije, i kako gledate na posljednje odluke pravosuđa, slučaj Medenice i slučaj Lazović? Pa da krenemo od ovoga slučaja Medenice i Lazovića. Mislim, to je slučaj koji se ne može svakako staviti u istu ravan, gospođe, poštujući naravno nevinost ili presumpciju nevinosti. Moram da kažem da ovaj prvenstveno me zabrinjava činjenica zašto se nakon 30. augusta, nakon dešavanja na Cetinju 4. i 5. septembra, Lazović našao na tapeti istražnih organa u jednom predmetu u kojem je on već davao iskaze tužilaštvu, i kada je došlo novo tužilaštvo, ponovo je taj predmet otvoren. Zabrinjava me činjenica da se još uvijek ovaj medijski crta meta kako Petru Lazoviću, tako i njegovom ocu. Ipak oni su služili državi Crnoj Gori, i ono što sam mogao da vidim iz medija, iz nekih saopštenja advokata, jeste da se još nije počelo ni određivanje svjedoka koji su protiv gospodina Lazovića. Mislim da je on u tom, čitao sam nešto iz medija, da je on bio agenti, mislim da je zahvaljujući medijima njemu nacrtana jedna meta, i sutra kada se nađe na slobodi imaće ozbiljan, siguran sam, imaće neke probleme, jer on je radio za službu, a nacrtali su mu mediji probleme. Ja sam očekivao nakon 30. augusta da će biti mali zix, da primi sve one koji su bili najavljeni da će biti uhapšeni. Kao što vidite, dešavaju se hapšenja, dešavaju se puštanja. Ti ljudi koji budu pompezno uhapšeni, sjetimo se samo kada je Abazović u januaru najavljivao uhapšenje Brana Mićunovića, tačnije kada je uhapšen gospodin Mićunović, ono što bi se reklo, tresla se gora, rodio se miš, ništa od toga nije bilo. Mislim da premijer ne može da se bavi hapšenjima i da najavljuje hapšenje, to treba da rade državni organi. Ono što je važno, da ona ruka pravde kojom je Abazović mahao nakon izbora 30. augusta izgleda da je završila u nekom šleperu cigareta i da ona tamo nešto traži. Ja sam očekivao iskreno da budem i da će državni organi ispitati kako je neko za vrijeme vlade Igora Lukšića uspio da vrati dug firme sadašnjeg direktora, porodične firme, tačnije firme supruge sadašnjeg direktora i urednika Vijesti Draška Đuranovića, tadašnjeg Brega Press, jer je, mislim da je 700-800 hiljada novca vraćeno iz državnog budžeta dug te firme. Mi do dan danas ne znamo ko je dao to naređenje da se taj dug vrati. Ja sam očekivao da će neke takve stvari izaći na vidjelo, ali mi ovdje izgleda imamo sve neke pucne u prazno. Znate da u sudstvu ima dosta problema, ali ono što mene također posebno zabrinjava jeste činjenica da ovaj slučaj Medenica i Lazović, tačnije odluke sudskih organa, komentariše ministar. Mislim da ministar nema pravo da komentariše, Kovač nema pravo ministar da komentariše odluke sudskih organa, i mislim da trebamo puštiti sudske organe da rade svoj posao. Nažalost, u većini slučajeva mi koji smo građani, poreske obveznici, plaćamo greške sudova. Javnost ima prilike da se upozna sa spiskovima lica koja su dobila stanove ili kredite po izuzetno povoljnim uslovima. Kako vi gledate na praksu takve dodjele stanova i da li tu ima zloupotreba? Pa da vam kažem, ono što mene raduje jeste činjenica da smo konačno saznali ko su ljudi koji su dobili stanove. Ja se zalažem za to da svako ko je dobio nelegalno stan ili mimo propisane procedure treba da odgovara, ili da taj stan vrati ili da taj kredit vrati. Mi smo u minulom periodu imali situacije da neko dobije stan, pa posle 4 godine dobije kredit za proširenje, pa da isto to dobije žena, tako da znamo da dosta mladih bračnih parova uzima po veoma skupim kamatnim stopama kredite za kupovinu stana. Mene posebno zabrinjava činjenica i mislim da
da ne mogu istrage voditi NV organizacije i nezavisni medije, jer evo, mora istrage, time treba da se bave državni nadležni organi, a ne da se bave mansi, da se bave vijesti, je li tako? Mislim da mora se naći, naravno, treba neko ko je ministar ili neko ko radi u kliničkom centru, kao što radi recimo doktor Eraković, koji je zbog organizacije protesta u prethodnih dana bio meta napada zbog toga što je dobio stan, neki doktor ili profesor na univerzitetu treba da dobije stan, ali ono što je važno, mora se voditi računa kakva je to procedura. Evo, ja ću iskoristiti ovu priliku zbog velike gledanosti vaše televizije da predložim političarima da u budućnosti, ako već treba nekom da pomognu oko dobijanja stambenog kredita, neka država plati kamatu u ime njegovo, ali ne da za taj kredit, a ne da država vraća celokupan kredit ili da iz budžeta da ovaj kredit, recimo da neko stan u 100 kvadrata kupi za 10-15.000 eura. To vrijeđa, mislim, inteligenciju. Jeste da je bilo neka srećna vremena za vrijeme komunista, koje ja i vi možda slavije pamtim, ali to moji roditelji nisu imali tu privilegiju da dobije stan bespovratno, što je sasvim ili da ga otkupi, ali ovo sad pod ovim uslovima, ovo je stvarno skandalozno, to moram da kažem, ali ova vlast koja trenutno kritikuje prethodnu, sve isto radi izuzimajući dodjelu stanova. Imamo i politička zapošljavanja, imamo tetke, babe, ujne, sestre, vidjeli ste da je rudnik uglje pred bankrotom, Cedi se već bankrotirao, Elektroprivreda će za godinu dvije bankrotirati, tako da mora se voditi računa o domaćinskom upravljanju budžeta svih nas, ali eto, ja se nadam da će za Crnu Goru doći bolji dan i da će se ovo zvati sve juče, da se ne smijemo dijeliti po nacionalnoj i po bilo kojoj drugoj osnovi, ne smijemo dozvoliti također političarima da nas podijele, ali ono što je veoma važno, to sam i rekao gostujući jednoj nekoj od vaših emisija, jeste da se jedino u Crnoj Gori politička kriza može riješiti na način da DPS i DF sjedu zajedno, da jedni drugima stave po tepih sve ono što su govorili, jer to su dva najozbiljnija politička subjekta i mislim da vidjeli ste kako izgleda Crna Gora kada njome upravlja jedan mala satelit partija kao što je URA, tako da jedino rješenje iz ove političke krize vidim u tome da Đukanović, Mandić i Knežević kao ozbiljni političari sjednu za sto i dogovore izlazak iz ove krize, a siguran sam da će se to morati desiti. Gospodine Damjanoviću, hvala što ste bili gost Infoplusa. Hvala vam na pozivu. A u nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti sa političke scene. Pokret Evropa sad, Demokratski front i Demokratska Crna Gora postigli su dogovor o formiranju nove vlasti u Danilovgradu. Predsjednik opštine Danilovgrad biće iz Evrope sad, predsjednik Skupštine opštine iz Demokratskog fronta, a prvi potpredsjednik opštine iz Demokrata, navodi se u zajedničkom saopštenju, koje potpisuju Aleksandar Grgurović, Velimir Đoković i Duško Stijepović. Socijaldemokratska partija formirat će poseban odbornički klub u Budvi, čime je raskinuta koalicija sa Demokratskom partijom socijalista u tom gradu. SDP najavio da će njihova dva odbornika formirati poseban odbornički klub te donositi samostalne odluke. DPS u budvanskom parlamentu ima svega 5 odbornika, što je najmanje od kada ova partija nastupa na lokalnim izborima. Popis je za dio crnogorskog parlamenta isključivo politički alat za poništavanje građanske Crne Gore, ocijenio je potpredsjednik Demokratske partije socijalista Jevto Eraković. Kada blokirate sve institucije, jedine zemlje uz povik kako je to nužno zbog obračuna sa starom elitom i oslobađanje građana, onda je to mračno prosvjetiteljstvo, kazao Eraković. Jedan od lidera pokreta Evropa sad, Jako Milatović, saopštio je da mu je od strane Osnovnog suda u Podgorici dostavljena tužba nekadašnjeg direktora Uprave za inspekcijske poslove i trenutno predsjednika Uprave odbora Fonda PIO Alije Košute. Košuta me kao nekadašnji i sadašnji funkcioner i dobitnik stambenog kredita od DPS vladu u iznosu od 40.000 eura tuži zbog moje javne kritike partijskog zapošljavanja iskazano u avgustu 2022. kojim sam navodno povrijedio njegov ugled, napisao je Milatović na svojoj Facebook stranici. On je poručio svim, kako navodi, uvrijeđenim partijskim funkcionerima da borbu protiv zloupotrebe državnih resursa u Crnoj Gori niko više ne može da zaustavi. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović objavio je da ta kompanija povećava izvoz struje. Đukanović je za Adrije televiziju rekao da domaćinstva mogu da budu mirna i da poskupljenja električne energije neće biti.
Elektroprivreda Crne Gore je izdržala sve pritiske, energetsku krizu, enormne cijene na berzi, lošu hidrologiju i neutemeljene napade starih struktura moći i sada ponosno možemo reći da ćemo ostati stabilni i biti lokomotiva razvoja Crne Gore, a da pritom nijesmo povećali cijenu aktivne energije za domaćinstva, ističe Đukanović. Dokle god imamo višak u energetskom bilansu, nema potrebe da povećavamo struju građanima. Ja s ponosom želim da istaknem da je Elektroprivreda, možemo slobodno reći, građanima omogućila ogromne uštede. Za prvih 10 mjeseci to iznosi oko 700 miliona evra. Mi smo saopštili šta znači neko ko sad ima račun od 30 evra, da smo primijenili tržišne, odnosno berzanske uslove, plaćao bi račun 130 evra. Došlo je vrijeme za naš izvoz i zaradu i zadovoljstvo nam je da o početku tog procesa obavijestimo sve stanovnike Crne Gore i o poskupljenju nema govora, napominje Đukanović. I da se postavlja pitanje da smo povećali građanima cijenu električne energije, da li bi oni to mogli da plaću? I javnost treba da zna da Elektroprivreda vodi dobru politiku što se tiče politike naplate. Mi imamo najbolju naplatu u istoriji Elektroprivrede i to, mislimo, ne trebamo narušavati bilo kakvim egzibicijama, da ne kažem nekim avanturama, jer ova oblast ne dozvoljava da se to radi na taj način. Prethodna 4 dana Elektroprivreda Crne Gore je počela s prodajom viška električne energije i zaradila više od 3 miliona eura, saopštio je Đukanović. A sve vrste goriva u Crnoj Gori od ponoći će pojeftiniti od 2 do 11 centi, saopštilo je tako Ministarstvo kapitalnih investicija. Eurosuper 95 i 98 će pojeftiniti po 2 centa i u naredne dvije sedmice iznosit će euro 44, odnosno euro 48 centi. Cijena eurodizela će biti niža 9 centi i koštaće euro 55, lož ulje će pojeftiniti 11 i koštaće euro 66 centi. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pratite u narednom prilogu. Vrijednost minimalne potrošačke korpe za oktobar je prema podacima Monstat iznosila 794 eura. Od ukupne vrijednosti minimalne potrošačke korpe izdaci za hranu i bezalkoholna pića iznosili su 373 eura, dok su troškovi za neprehrambene proizvode i usluge iznosili 421 euro. Crna Gora je od turizma za prvih 9 mjeseci ove godine prihodovala 916 miliona eura, saopštio ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. Poručuje da do kraja godine očekuje prihod od milijardu eura. Pripreme za zimsku turističku sezonu su, kaže Đurović, u toku, dodajući da obećava bogatu ponudu i na sjeveru i na jugu zemlje. Dva vozila marke Porsche gorjela su u požaru koji je zahvatio podzemnu garažu u podgoričkom naselju City Kvart. Policija je saopštila da će utvrditi da li je požar podmetnut ili je došlo do samozapaljenja. Na vozilima je, kako se navodi, pričinjena manja materijalna šteta. U Pljeveljskoj Bukovici izgorila je kuća vlasništvo Moma Lečića. Kuća je izgorila do temelja. U momentu izbijanja požara u objektu se nije niko nalazio. Zbog obilnih padavina koje su dovele do zamućenosti izvorišta rijeka, vode iz lokalnih vodovoda u više crnogorskih gradova ni danas nije za piće. Takva je situacija u Kotoru, Kolašinu, Beranama, sa okolinom, ali i u dijelu Podgorice. Stabilizacija situacije očekuje se sutra večer. Da li je bilo odgovora na sastanku u Briselu? Ko će činiti novu vladu Republike Srpske, te kako je obilježena godišnjica Dejtonskog sporazuma? Odgovore na ova pitanja možete pogledati u narednom prilogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je poslije razgovora sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem u Briselu da iz njemu nejasnih razloga nisu uspjeli da postignu apsolutno nikakav dogovor o registarskim tablicama. Srpska strana je bila potpuno konstruktivna i 10 puta mijenjane tekstove smo prihvatili, ali albanska strana ni jednog sekunda nije željela da prihvati ništa, uvijek bi dodavali nešto što je bilo jasno da nije moguće, izjavio je Vučić, obraćajući se novinarima poslije sastanka u Briselu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da su na konsultacije o formiranju vlade Srpske pozvani predstavnici svih parlamentarnih političkih partija, jer želi da čuje njihovo mišljenje o političkim i ostalim pogledima važnim za Srpsku. Nismo dogovorili detalja, serija sastanaka trebalo bi da počne sutra popodne u mom kabinetu. Oni koji ne žele da dođu, hvala im, bar neću provoditi neugodno vrijeme, rekao je Dodik.
prošlo je 27 godina od parafiranja opšteg okvirnog sporazuma za mir, kojim je rat u Bosni i Hercegovini okončan. Tim dokumentom koji je dobio naziv po gradiću Dejton u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je nakon pregovora i potpisan uspostavljen je novi ustavno-pravni poredak u BiH. Dejtonski sporazum su potpisali tadašnji predsjednici Srbije Slobodan Milošević, Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović i Hrvatske Franjo Tuđman, a te zemlje su garanti sprovođenja sporazuma. Rat u Ukrajini ušao je u 271. dan. Kijev i Moskva međusobno se optužuju za granatiranje Zaporoške nuklearne elektrane. Međunarodna agencija za atomsku energiju traži da se odmah zaustave napadi. Planirana je isključenje struje u svim ukrajinskim oblastima. Specijalna operacija ruske vojske u Ukrajini ušla je u 271. dan. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da su ruske snage juče izvele 400 artiljerijskih udara na istoku zemlje i da se najteže borbe vode u Donjecku. Šef kancelarije Zelenskog Andrej Jermak rekao je da su san najave da će se rat završiti na proljeće. Ukrajina nema ni vojnu silu ni resurse da napadne Krim, izjavio Viktor Bondarev, predsjednik Komisije Savjeta Ruske Federacije za odbranu i bezbjednost. Ranije šef kancelarije Volodimira Zelenskog Andrej Jermak rekao da Kijev planira da pokrene vojnu kampanju za preuzimanje kontrole nad Krimom, istovremeno nije imenovao vrijeme ofanzive na poluostrvo. Francuska je poslala Ukrajini novi kontingent vojne pomoći, uključujući dvije baterije sistema protivvazdušne odbrane Crotale i dva više civna bacača raketa, saopštio je francuski ministar odbrane Sebastian Lecornu. Juri Ihnjat, portparol ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva, rekao juče da Iran dostavlja nacrte za proizvodnju svojih dronova u Rusiji kako bi izbjegao sankcije zbog prodaje bespilotnih letjelica. On je dodao da će proći neko vrijeme prije nego što Rusija bude u stanju da pokrene proizvodnju. Američki list New York Times naveo je da je autentičan snimak na kome se vidi kako ukrajinska vojska ubija zarobljene ruske vojnike. Kako navodi ovaj list, vojnici su ubijeni izbliza. Russia Today navodi da se na snimku vide događaje koji su se dogodili u selu Makavejka u Lugansku sredinom novembra. Podsjećanje radi Ukrajine ranije saopštilo da provjerava vjerodostojnost snimka. Uvaženi gledalci, pratili ste Info Plus. Hvala za pažnju. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas također putem portala adria.tv. Prijetan noć.